Posebno je zadovoljstvo što nakon 3 mjeseca od potpisivanja sporazuma sa Narodnim pozorištem Sarajevo imamo i konkretne rezultate, odnosno razmjenu programa kojom se u prvom redu afirmiše, promoviše i prezentuje recentno stvaralaštvo obje zemlje u oblasti pozorišne umjetnosti i produkcije. Dakle, ne samo to, već i umjetnička snaga i veliki kreativni potencijal obje zemlje na ovaj način, pri čemu bih također želio da podsjetim da su razvoj i dalje unapređenje regionalne međunarodne saradnje u kulturi kao propisani javni interes u ovoj oblasti i obaveza i prioritet i ističu se kao neophodnost posebno nakon 2-godišnje stagnacije zbog pandemije koronavirusa.